Gradonačelnik Ljubiša Petrović imao je za cilj da na današnjoj konferenciji za medije upozna javnost sa radom Odjeljenja za prostorno uređenje grada Bijeljina. Predstavljeni su rezultati rada u proteklom periodu, kao i planovi koji slijede za narednu godinu. Kako ističe Petrović, sve se radi javno i transparentno, a potreba za oglašavanjem da se iskažu svi podaci proizašla iz prozivki koje su bile upućene gradonačelniku na posljednjoj sjednici Skupštine grada Bijeljina. Izradom prostorno-planske dokumentacije, odnosno otvaranjem industrijske zone 4 koje smo planirali za izradu te dokumentacije za sljedeću godinu i regulacionog plana agrotržni centar, uvodimo ne samo u centralnim gradskim zonama, odnosno u centralnom gradskom jezgru, da uvodimo urbanistički red, nego da i na, ovo da kažemo, periferiji grada imamo isto tako uvođenje, odnosno izradu regulacionih planova, i da na taj način kažemo da će već od 28. decembra do 26. januara za neke od regulacionih planova, dakle kao i za sve ostale javnost, biti upoznata, da ćemo imati priliku, i pozvao bih sve građane koji se nalaze u određenom dijelu grada koji je obuhvat regulacionog plana, da javnim uvidom u nacrt regulacionog plana daju određene primjedbe. Radimo transparentno, javno i naravno da će nacrti regulacionih planova biti dostupni na internet stranici grada Bijeljine, u Centru za kulturu i Odjeljenju za prostorno uređenje, kao i u Direkciji za izgradnju i razvoj grada. Borjan Maksimović, predstavnik Odjeljenja za prostorno uređenje, rekao je da ove godine do 20. decembra su izdali 21 građevinsku dozvolu za stambeno-poslovne objekte, što je 24% više izdatih dozvola nego 2020. godine i 61% u odnosu na 2019. godinu i čak 75% kada uporedimo sa 2018. godinom. Kada govorimo o legalizaciji, Odjeljenje za prostorno uređenje je izdalo 132 građevinske i upotrebne dozvole. To je za 6% više nego 2018. godine, za 67% više nego 2019. godine i za 76% više nego 2020. godine. Prihodi po osnovu naplate naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i rente za objekat iznose do 1. decembra 2021. godine, znači računamo ovih prvih 11 mjeseci, 6 miliona i 700.000 maraka. Ako uzmemo u obzir koja je to prosječna mjesečna cifra, dolazimo do brojke od 7 miliona i 300.000 maraka 2021. godine. 7 miliona i 300.000 maraka je negdje oko 15% ukupnog budžeta. Po osnovu prihoda za naknadu za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i rente za objekat, mi smo druga po hijerarhiji odmah ispod PDV-a, znači što se tiče neporeskih prihoda. Kako saznajemo, planirane aktivnosti za 2022. godinu su izmjena regulacionog plana za industrijsku zonu 4, kao i regulacioni plan agrotržni centar, koji je iz 2004. godine. Također navedeno je da će u narednom periodu biti napravljena aplikacija gdje će građani moći online od kuće da podnesu zahtjev za izdavanje građevinske dozvole.